Evo, cijenjeni posjetitelji, zahvalio bih se na vašem dolasku na ovo predavanje, zapravo zadnje predavanje u sklopu trećih dana industrijske baštine. Htio bih pozdraviti prije svega drage prijatelje iz Karlovca, prije svega gospodina Igora Čuliga iz Gradskog muzeja Karlovac, čovjeka u principu koji je osmislio ovaj virtualni muzej karlovačke industrije. Isto tako pozdravljam gospodina doktora znanosti Gorana Zlodija s Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Mi muzealci ga znamo zbog programa M++ kojim smo zamijenili ono ispisivanje ručno u naše inventarne knjige i zapravo sve bacili u tu digitalnu sferu. Moram priznati da je, dakle, kad sam vidio da je virtualni muzej karlovačke industrije, da sam odmah rekao ja moram dovesti gospodina Čuliga u Sisak da prezentira tu ideju. Jer zapravo ta ideja, dakle, nije samo bit toga što je to industrijska baština igri, ja sam samo iskoristio ove dane da to, da to prezentaciju dovedemo ovdje, nego je u biti u tome da se iz tog virtualnog muzeja može napraviti puno više. Ja sam zbog toga bio i pozvao kolege muzealce iz Kutine, iz Petrinje i ljude koji imaju nekakve zbirke. Nažalost, nisu došli, ali nije bitno. Moći će gledati preko interneta. Čini mi se da je ta ideja virtualnog muzeja interesantna i zbog našeg muzejskog povezivanja na ovoj županijskoj razini. Virtualni muzeji su u nekim zapadnim zemljama ili u svijetu sastavni dio te muzejske priče. Dakle, virtualni muzej je nešto što je možda ljudima pristupačnije nego ovaj pravi muzej u koji dolaze. Znači, virtualni muzej karlovačke industrije se može pogledati u Americi, u Aziji, u Australiji, bilo gdje i vidjeti zapravo, da, ako znate hrvatski, prevešće se na engleski jednog dana, to je valjda isto dio toga. Zato mi je ta ideja virtualnog muzeja posebno zanimljiva. Mislim, ja bih htio da i mi imamo, virtualni muzej Sisačke industrijske baštine, tako da nadam se da ćemo nešto iz ovog predavanja svi mi naučiti. Evo, da ja sada ne duljim, prepuštam riječ govornicima i nadam se da će vaše izlaganje biti što kvalitetnije i uspješnije nego ono što smo imali prethodno kad smo imali željezničke kolodvore. Moram to reći. A što to znači? A dobro, ne. Hvala lijepa. Dobra večer, dame i gospodo. Meni je jako drago što sam u Sisku prvi put na danima industrijske baštine, ali osjećam da ću dolaziti i u buduće. Tema industrijske baštine je otprilike 15 godina na dnevnom redu. To ću ja sad malo reći lokal patriotski kao Karlovčanin, ali prošlo je točno 15 godina od prvog simpozija o industrijskoj baštini. To je bilo u Karlovcu i spomenuo bih pokojnu kolegicu Mirenu Goršić, arhitekticu koja je tada bila predsjednica također Društva arhitekata, građevinara i geodeta Karlovca i bila je konzervator u našem lokalnom konzervatorskom odjelu. Tad smo se prvi put zapravo okupili oko te teme i odmah se pokazalo da nas ima jako puno i da imamo mnogo toga za reći. Mi smo pokušali skicirati to tematsko polje industrijske baštine, a čini se da je gorući problem bio, najviše motivacije dolazilo s područja arhitekture, usuđujem se reći. Naime, imate prilično zapravo uobičajen urbani razvoj, nekadašnje industrijske zone, sada više nisu periferije, nego rastući gradovi ih sustižu i postavlja se pitanje što učiniti s njima. U Karlovcu smo se tad najviše zainteresirali za jednu tvornicu koja je proizvodila konje, čavle za potkivanje konja, magaraca i deva. Tehnologija je bila nepromijenjena od 1924. godine kada je čuveni
norveški čelik, takozvani mustad. Ako ovdje među vama ima ribiča, vjerovatno neki od vas koriste i mustadove udice, to je još uvijek, koliko znam, najjači brend za proizvodnju udica. Dakle, bio je to jedan tehnički kuriozitet koji u različitim okolnostima opstao u Karlovcu. Njega, nažalost, više nema. I nešto od toga zapravo smo dokumentirali i stavili ovaj virtualni muzej. Dakle, ti rastući gradovi i ta prenamjena industrijskih zona je bila goruća tema tada. Ima u Hrvatskoj nekoliko zanimljivih primjera. Očito zagrebački Paromlin nije jedan od tih zanimljivih primjera, vidjeli ste što se dogodilo s njim, ali recimo riječka tvornica Rizli, koja je sad nekakav centar alternativne kulture, je jedan od boljih primjera. I usuđujem se reći holandska kuća u Sisku je na pravom putu da postaje jedan od tih primjera i bit će mi jako drago da se i za nju nađe s vremenom mjesta u virtualnom muzeju, jer ovaj atribut karlovački ja shvaćam vrlo liberalno, znate, ne moramo se baviti isključivo karlovačkim spomenicima, nego i onim koji nam ukazuju na dobre prakse i dobre metode. Moje pitanje kao kustosa je tada bilo, naravno, što učiniti sa našim uobičajenim muzejskim praksama, koliko su naši muzejski alati uopće pogodni da se bavimo nečim što je toliko široko kao industrijska baština, a kad pogledate i samu definiciju industrijske baštine, koja je zapravo još uvijek definicija u nastajanju i nju bi se dalo rafinirati na sve načine, ona će vam obuhvaćati i proizvodne procese i proizvodne resurse i tehnologije i konačne proizvode. Jako puno toga za uobičajenu muzejsku praksu. Ja nisam pronašao neki alat u našoj dosadašnjoj muzejskoj praksi na koji bi se način mogao prihvatiti te teme. I 15 godina kasnije mislim da sam konačno našao neki alat da se time bavim. Znate, u Gradskom muzeju Karlovac ima nekoliko zbirki koje su izravno bile motivirane upravo tim. Dakle, imamo registriranu zbirku industrijske baštine. Nije mi poznato da li ima još koja zbirka s tom nomenklaturom u našim muzejima. Možda je čak i prva s tim odrednicima. Ali ima je tu i zbirka dizajna i ambalaže, pa zbirka nacrta planova. Zapravo, ono što vam, kad imate tu to područje koje je u nastajanju, najpametnije što možete učiniti je da pregledate sve moguće zbirke i onda ih indeksirate na način koji vam odgovara. Naravno da ćete u zbirci nacrta i nacrta, u zbirci fotografija pronaći odgovarajuću građu, pa ćete naravno onda doći ona čuvena razdoblja naše povijesti umjetnosti, zemlja, recimo Marijan de Tonit, vjerujem da je ime koje vam je poznato, bio je također i slikar koji je podučavao na Karlovačkoj gimnaziji. Spomenuo sam mustad, on postoji ulja na platnu koja pokazuje prizore iz mustada. Dakle, i to je jedan zanimljiv dokument iz tog vremena. U svakom slučaju, da, evo, još čekam da kolegica koja vodi galerijske zbirke indeksira svoje zbirke pa da izvezemo u to. Nešto od toga, možda sad bi bilo već vrijeme da se prihvatim i Miša i da pogledamo malo katalog. Gledajte, da, ima ovdje i mojih kolega, pa bi se ja predstavio kao recimo, nadam se da i vi, da će se i drugi moći uključiti u ovo što ću sad reći. Ja sam inače sretni korisnik M+ Plusa programa za inventarizaciju muzejske građe i nije me Goran nagovorio da to kažem. Zaista zapravo to je uobičajen dio muzejske prakse. Vi stvarno stvarate baze podataka i nakon što ste vi investirali da biste registrirali 10-11 zbirki, koliko već jedan kustos može imati na brizi, sad biste htjeli da vam taj sustav nešto vrati. I zapravo može vam vrlo lako vratiti virtualni muzej. Za nas koji radimo u muzeju, najbolje je da tu našu uobičajenu praksu prenesemo u virtualni svijet. I sad, možda da malo prokušamo što nam to može reći katalog muzejskih predmeta o samom gradu Karlovcu. Predmeta nema mnogo, trenutno ih je 315 i oni dolaze iz zbirke, samo čas da uklonim, ne, dobro.
on je zapravo zbirka nacrta i, pardon, zbirka razglednica vas možda će podsjetiti, nešto što ste možda učili u školi, da je najstarija hidroelektrana u kontinentalnoj Hrvatskoj 1908. godine izgrađena na slapu koji čini razmeđu gornjeg i donjeg Pokuplja, to je u gradu Ozlju, inače je poznata pod imenom Munjara grada Karlovca. Dakle, iz toga ona je vrlo bitna bila zapravo u kolektivnom sjećanju grada i, kao što vidite, vrlo omiljen zapravo motiv na razglednicama iz tog vremena. Danas baš ne vidimo industrijske objekte na suvremenim razglednicima, ali dio ikonosfere onog razdoblja je bila itekako i elektrana i također Karlovac se također ponisio i svojim mlinom na rijeci Korani koji je bio nakon zagrebačkog paromlina drugi, a prije paromlina prvi. Inače je bio jedan od najvećih vodenih mlinova, samo su parni mlinovi bili zapravo veći od tog karlovačkog. Sve su to na neki način još uvijek fragmenti sjećanja koje pratimo od različitog izbora do različitog izbora. I naravno pitanje je naše umješnosti kako ćemo ih međusobno povezati. Tu je naravno bila nezamjenjiva uloga izvođača ovog muzeja, odnosno tvrtke Link 2, odnosno konkretno kolege Zlodija. Jedan od principa našeg muzeja je sigurno velikodušnost. Ako pogledate almanah kožarske industrije, on je digitaliziran i on vam je zapravo dostupan u potpunosti. Pa sad Karlovac je također je najjači kožarski centar svojeg vremena u Hrvatskoj. I to je napravljeno vrlo jednostavnim bazičnim tehnologijama i konvertirano je u PDF format, ali odlučili smo od početka da ćemo biti velikodušni, da ćemo dijeliti ne samo mali preview u građu, nego zapravo vrlo visoku razinu citatnosti vam dopuštamo. Možete zapravo čitati one brošure kakvih u svakom gradu ima mnogo, koji put imaju neke nejasne impresume, niste baš sasvim sigurni kada su izdani, ali su na svoj način opet nezamjenjiva svjedočanstva. Mislim da sad moram na escape. Aha, otvore je drugi tab, da, dobro. Ok, nazad na katalog. A tekuća izložba o Nikoli Mariću kojeg možete sad gledati u Holnatskoj kući se zapravo u potpunosti zasniva na ostavštini koja je došla bez posrednika u Gradski muzej Karlovac. Znate, to je recimo građa kakve ćete naći u arhivima, ali u arhiv dolaze u jednom malo drukčijem kontekstu nacrti. Oni vam uglavnom dolaze u trenutku kad se pokreće postupak gradnje, dok postoji još onaj postupak traženja forme građevine, što je vrlo tipično naravno za kreativni postupak. Tako se zapravo građa nalazi uglavnom u nečijem projektantskom birovu i najčešće i ne bude sačuvana. Zapravo je za mene bila velika sreća što sam izravno zapravo dobio tu građu i sada možemo pratiti različite inačice promišljanja tog arhitekta, odnosno najjačeg građevinara međuratnog Karlovca o mnogim industrijskim objektima. I opet ja vjerujem, s velikom razinom velikodušnosti, ovo bi zapravo pomoglo da Nikola Marić postane ipak jedno referentno ime u diskursu i industrijske baštine i naše međuratne moderne. Da, ovdje vas zapravo, kad sam već otvorio katalog, ako to učinite, možete naravno naći leksikonsku natuknicu o Nikoli Mariću, pa također i podatke i o aktivnostima koje su povezane s njima, recimo. Dobro. Nazad na katalog. A sada idemo u obrnutom smjeru do duše.
Pa da. I na kraju dolaze, recimo, predmeti iz zbirke fotografija koji prikazuje koji put i radničku svakdašnjicu, često nastaju u kontekstu različitih obljetnica. Naravno, kataloge tvrtke kao Jugoturbina koja vam je možda iščeznula iz sjećanja ako pripadate nekoj mlađoj generaciji, naravno. Ali za mene predstavlja recimo jedan izazov i to što jako velik broj po Jadranu još dan danas brodova plovi sa Jugoturbininim motorom. I sad naravno meni je dosta teško istraživati te različite veze, ali mogućnost da kolege u Rijeci pogledaju moj katalog i shvate gdje tražiti i kako tražiti među brodovima, meni zasvim sigurno olakšava moj kustovski posao. Još samo malo. Evo, dizel motor načinjen u Karlovcu. I također i motor s kojim plove ovi brodovi. Kao da ovi prizori dolaze iz nekog drugog vremena. Bojim se da je to stvarnost Karlovca. Dakle, nadam se da ćete, da će i za vas, da će recimo šetnja ovim virtualnim muzejem i za vas biti prožeta određenim sjećanjima. Ali, evo recimo, to je taj potkivački čavao. I završit ću zapravo ovu šetnju karlovačkim nekakvim industrijskim krajolikom podsjećanjem. Recimo, Kaštel je jedno ime koje je vezano za određenu građevinu u Karlovcu, a to vam je zapravo farmaceutska tvrtka koja je 30. godina preseljena u Zagreb i postala je Pliva. Dakle, počeci Plive su u Karlovcu, u tvrtki Kaštel. I ovo je recimo, mislim da bi to farmaceutima moglo biti zanimljivo, ovo je zapravo potpuni katalog proizvoda te tvrtke Kaštel, pa možete saznati na koji način su se ljudi borili protiv različitih boljetica u svoje vrijeme. Dobro. Drugi način da pristupite toj muzejskoj građi je možda što će, mislim da bi to ljudima moglo biti najzanimljivije. Isto to možete zapravo proći iz leksikona. Ako izaberemo neko od imena, recimo, po čemu je, evo jedna tvornica koja je opstala još dan danas, a nije promijenila ime, Lola Ribar, svojedobno jedini proizvođač sanitetskog materijala. U leksikonu imamo natuknicu i također imamo u zbirci fotografija, pa imamo u zbirci nacrta ono što je također od relevantne građe. Najveća mana ovog muzeja je što sam ja napisao sve leksikonske natuknice i što sam manje više pratim one aktivnosti za koje sam ja mogao osigurati dokumentaciju. Da, ima previše mene u muzeju, to je problem, ali ja se nadam da ću moći privući i vanjske suradnike i da će drugi također obogatiti muzej. Pa ja ću odmah našeg cijenjenog domaćina podsjetiti da je svojedobno bila vrlo poznata likovna kolonija u Sisku, gdje su i karlovački umjetnici, među njima i Alfred Krupa, ostvarili vrlo zanimljive rezultate. I sad sve što ostaje mojim sisačkim kolegama da odu u M++ i stave kvačicu na predmet kojeg žele izvesti u moj muzej, a to se tiče i svih drugih. Također, i svi oni koji u svojim zbirkama imaju nešto zanimljivo, također mogu koristiti ovu platformu da to objave. Dakle, ovo je i alat za suradnike i za objavljivanje. Ja ću vam pokazati samo. Ovo je prvi odaziv jednog karlovačkog kolekcionara koji nam je iz svog vlasništva dao ovu reklamu za napitak Sinalko.
Inače, Karlovačka pivovara imala zanimljivu povijest i pretpovijest. Ona je zapravo u jednom trenutku bila u sklopu Zagrebačke pivovare, pa je postala samo podružnica Karlovac. Pa ja bih sad zamolio kolegu Gorana da malo još profini naš uvid u te veze između različitih aspekata muzejske građe. Hvala. Eto, poštovane dame, poštovane gospodo, sve vas lijepo pozdravljam. Eto, prije nešto vas provedem još malo kroz ovaj muzej, pokažem vam još neke funkcionalnosti, možda samo par riječi o tome kako smo i počeli u ovu suradnju i kako je u stvari nastajao nekako cijeli model ovog virtualnog muzeja. Evo, zanimljivo je bilo to da kad je kolega Čulik došao s nekim osnovnom schemom tog muzeja gdje se vidjelo koje bi on komponente imao, da se to praktički odmah nekako poklopilo s nekim promišljanjima s kojima se bavim već neko vrijeme, a konkretno s jednim projektom koji je bio ostvaren kao europski projekt u suradnji Muzeja Hrvatskog Zagorja i kolega iz Slovenije i Mađarske, to je bio Crafted Track, znači nešto što je u principu vezano uz etnologiju, odnosno nematerijalnu baštinu. Znači, radilo se o tome, o projektu koji je trebao na neki način, hajmo reći, umrežiti, mapirati, popisati sve nositelje tradicijskih vještina kao što su, ne znam, tesari, krovopokrivači i tako dalje i slično. I oni su to dosta dobro, taj cijeli projekt izveli, dokumentirali su, taj terenski rad je bio opsežan i slično. I mi smo napravili jednu bazu koja je imala u stvari jedan, znači osim sve te dokumentacije koja je dio nekog muzejskog posla, imala je još taj jedan modul koji se zove, koji smo isto tako nekako prozvali leksikon, i to je neki možda nedovoljno još afirmirana stvar među muzealcima, a čini mi se da je dosta važna. Jer to je neko mjesto gdje u stvari kustos muzealac može na neki način zabilježiti svoja saznanja o pojedinim... Ja sam to čak više, imate u praksi arhiva, imate uobičajeno bilješku o stvaratelju građe. Dakle, to je sve za nas nešto dosta intuitivno, samo to još moramo malo premodelirati, imate dakle katalog, leksikon, to je ta bilješka, bilješka o piscu, bilješka o stvaratelju građe. Da, i recimo, bilo bi zanimljivo da se jednostavno, da imamo neki koncept suradnje u kojem bi mogli jednostavno surađivati više muzeja, više institucija i graditi, evo recimo kad pitate, ne znam, bibliotekare kako oni, ne znam, katalogiziraju neki članak iz Wikipedije, ne znam, o generalu tom i tom, jel? Oni kažu, pa mi to tretiramo kao anonimno djelo, jel? I u stvari nekako Wikipedija ima taj koncept, jel? Možda bi ipak bilo bolje osmisliti neki sustav gdje bi barem za ovaj neku razmjenu stručnih, jel, saznanja bilo nekako moguće vidjeti tko je što i čime doprinio i slično, i povezati to s ovim ključnim stvarima koje mi u muzejima imamo. To su predmeti iz fundusa, zbirki i slično, i vezana dokumentacija. I uglavnom, kao što je kolega Igor rekao, ovo je sad nekako projekt koji je našao i ide iz, odnosi se na Karlovačku baštinu, ali u principu model je nešto što bi se moglo iskoristiti više struko, možda i za druge tipove baštine, i za nematerijalnu baštinu, i posebno bi tu bilo nekako važno pokrenuti suradnju između više muzeja i institucije da se napravi nekako cjelovit pristup toj baštini. Ali evo, sad ću da puno ne dužim, još reći par riječi o samom, provesti vas još malo kroz muzej. Evo, kao što smo rekli, u stvari imamo ta neka četiri ključna entiteta. Jedno su muzejski predmeti koje onda imamo u katalogu, drugo je ovaj leksikon u kojem, znači, imamo bilješke o, znači, osobama, institucijama, tvornicama, obrtnicima i tako dalje. Ono čime bi se isto bilo dobro možda proširiti ovaj leksikon su neke stare tehnike kojima, ne znam, znači neke vještine, znanja i slično. To bi recimo pogotovo bilo važno
kad bismo pokrenuli neki projekt revitalizacije starih obrta i slično. I treći entitet su ovi dokumenti, gdje je onda jednostavno sve ono što nije u fundusu, nego je nekakva sekundarna dokumentacija, fotografije, videe i slično, gdje onda to možemo dokumentirati na ovom mjestu. Tu smo onda i susreli ono što čime se muzealci često sretnu, da recimo neka fotografija u nekom trenutku postaje jedini izvor informacije i onda je pitanje je li to baš samo dokumentacija ili to postaje nekakav primarni izvor informacija i predmet baštine. I na kraju tu su i ove... Ovdje će doći do kratkog spoja jer će se i ova prezentacija pojaviti ovdje. Tako je. Evo, ovo je recimo, znači, mjesto gdje bilježimo na neki način sve aktivnosti vezane i evo onda se to se svakodnevno, odnosno s vremena na vrijeme kad nadopunjuje i time se nekako prati sve aktivnosti vezane uz praćenje, znači, industrijske baštine. Ja bih se tu, evo kolege, Čulik je dosta detaljno pokazao katalog, mogu možda samo još kratko da vidite te neke mogućnosti. Znači, uz ovu neku katalošku jedinicu, vi svaku od ovih jedinica možete još zoomirati i dobiti opet, kao što je kolega rekao, dosta velikodušno u nekoj visokoj, relativno visokoj razlučivosti. Tu bi se sad još moglo uvesti te neke tehnologije, taj deep zoom i slično, koji bi omogućavali još neko detaljnije zoomiranje predmeta, ali ovo je sad već nešto što može sasvim lijepo poslužiti za pregledavanje. I ono što je tu glavna neka funkcionalnost, htjeli smo da kad čovjek dođe do nečega, odnosno do nečeg što traži, bilo da on krenuo kroz događanja, kroz dokumentaciju, kroz predmete, odmah će vam sam virtualni muzej će vam pokazati ono što je vezano uz to. Pa vam odmah tu nudi, znači, vezana neku natuknicu iz leksikona ili neku aktivnost ako bismo je imali. Igore. Hoćemo još doprinos naših kolega iz Željezničkog muzeja pokazati. Evo. Može, preko izložbe, preko aktivnosti. Preko aktivnosti, da. Evo, ovo je recimo jedna suradnja. Tu ćemo Mislim da je to negdje na drugoj stranici. Na drugoj, evo. Znači, prilikom 140. obljetnice pruge Karlovac-Rijeka, tu su sad neki, evo recimo imamo jedan video koji je snimljen u produkciji Željezničkog muzeja i tu, naravno, to sad možete... I to je njihov prvi doprinos naših kolega, mi smo im na tome, ja naravno, zahvalni. To sad možete pregledati, povećati i tako dalje, ali evo, to je neki početak umrežavanja kakvog smo ga mi zamislili. Znači, onda opet je ovdje neki leksikon i odmah sve iz kataloga što je vezano uz tu cjelinu. Pa su tu onda svi ovi predmeti vezani uz željeznicu i slično. Možda da se vratim još na leksikon. Evo recimo Mustard. Znači, ovdje imamo opet neku priču o toj tvornici, pa onda iz leksikona o samom tom entitetu, o samoj tvornici, pa onda iz dokumente sve ove fotografije koje, mislim da je to kolega Čulik je sam snimio, i onda opet iz kataloga sve predmete koji su proizvedeni u toj tvornici. I opet aktivnosti, znači recimo ovo je... Sjećanje na izložbu, da. Da, ovo je recimo zgodno ipak neka veza prema izložbi, gdje se onda jednostavno tu mogu pogledati i eksponati, ali i postav izložbe. I evo možda par riječi vezano uz dokumentu, znači ona bi omogućila da se sva vrsta ove multimedijske građe, znači zvučnih videozapisa i fotografije, da se na neki način dokumentiraju, spremaju i povezuju sa drugim, sa predmetima baštine ili leksikonskim jedinicama.
Ono što smo mi još na neki način, kad smo radili neke planove za 16. godinu, za 17. godinu i slično, ono što bi nam, osim naravno širenja opsega te dokumentirane građe, posebno bi nam bila važna ta mogućnost povezivanja i suradnje sa kolegama iz muzejske i šire baštinske zajednice. I tu je recimo, evo sad možda nije prava prilika, ali možda u nekom, recimo negdje u Muzejskom dokumentacijskom centru ili kada bismo dublje ušli u područje dokumentacije i slično, recimo mogli bismo razvijati neko nazivlje, klasifikacije i slično, da to ne radi svako u svom muzeju i slično, nego da to budu neki kooperativni projekti koji bi mogli prilično dobro funkcionirati, pogotovo kada prelazimo u ovo neko web okruženje. Jel? I to je ono što, evo sad isto nije prilika, ali što ćemo probati nekako uskoro na ovom sljedećem kongresu muzejskih dokumentarista u Zadru, ćemo pokazati tu novu aplikaciju koja je M++-a u web okruženju, koja onda omogućuje da praktički pristupate građi od kuće, jel, da dodijelite password nekom suradniku i tako dalje. I to bi onda jednostavno omogućilo i neku suradnju na razini stvaranja nazivlja, dijeljenja znanja i slično. Dobro, prije nego što se rastanemo, još da se malo vratimo na kustoske prakse, zapravo naše kustoske strategije djelovanja koje mi stalno moramo na neki način profinjivati i inovirati koliko god možemo. Mi sad imamo virtualni i realni prostor i odnos ta dva je nešto s čim bih htio završiti. Prilično je jasno da nećemo tako skoro sagraditi infrastrukturu gdje možete pohranjivati mehanizaciju, krupnu mehanizaciju, iscrpne zbirke proizvoda koje mi zapravo nemamo ni neke smjernice za njihovu valorizaciju. Vi zapravo ne znate čak ni kako da budete u nekom trenutku selektivni kad se nađete s takvom masom predmeta. Čak i to je nešto što bismo zapravo morali profiniti za naš način djelovanja, ali gledajte kako su se stvari počele razvijati, počevši od ovog virtualnog muzeja koji je zapravo započeo negdje prošle godine smo prvi put djelomice to financirali i predstavili smo ga prvi put u 7. mjesecu ove godine, kada inače slavimo i dan grada Karlovca, njegov rođendan. Tom prilikom naš pokrovitelj je Hrvatska gospodarska komora, što je trenutno više moralna nego financijska kategorija, ali nema veze, nadamo se u buduće i boljemu. U svakom slučaju smo došli do toga da postoji način da se povežemo i sa konkretnim fizičkim prisustvom. Naime, tom prilikom smo u gospodarskoj komori postavili jednu vitrinu s karlovačkim proizvodima. I ovaj brand i ovaj logotip, kog vidite, virtualni muzej karlovačke industrije, on jest naravno izdana Gradskog muzeja Karlovac, ali nismo potpuno definirali ni razinu njegove autonomije. On ima mogućnost relativno kao samostaljenja, kao zasebni brand i zapravo mi smo nekako od virtualnog prostora došli do nove strategije dislociranog djelovanja u Karlovcu. Muzejske vitrine sa karlovačkim proizvodima u buduće bi se trebale pojaviti na više od jedne adrese u gradu Karlovcu. Mi bismo na taj način osvojili nekoliko fizičkih prostora. Za početak je to naravno Hrvatska gospodarska komora koja ima dosta bogat kalendar događaja, tamo se sastaju i privrednici i zapravo građanstvo zainteresirano za neke aspekte naravno ekonomskih aktivnosti na području grada Karlovca vezano za urbanizam i druge teme. I zapravo dislocirano djelovanje je nešto što se nama vrlo prirodno nadaje sada na ovu kategoriju virtualnog prostora. Naime, ako postoji brand virtualnog muzeja, zapravo ne moram na svakoj pojedinačnoj lokaciji objašnjavati što želim, jer se naravno već na smartfonu može pogledati što stoji iza tog logotipa, zašto je ta vitrina ovdje. Dakle, možemo i ponuditi interpretacijska sredstva
na, recimo na smartfonu za neku lokaciju koja je praktički izvan našeg zida. U budući to može biti recimo i naš željeznički kolodvor. Vidjeli ste da smo se, u jednom trenutku smo tamo već i napravili pretprošlog svibnja izložbu. To je bila izložba inače postavljena zahvaljujući suradnji kolega iz Hrvatskog željezničkog muzeja. Ona je bila postavljena u poštanskom vagonu koji je inače proizvod tvornice Gredelj, negdje 50. godina prošlog stoljeća, ali potpuno naš hrvatski, zapravo zagrebački proizvod. I to je sad vagon koji se koristi za izložbe. Ali tom prilikom smo naravno, kad smo napuštali taj kolodvor, kog smo na trenutak pretvorili u prostor kulture, nismo ostavili ništa iza sebe. Neko sjećanje našu prisutnost, a sad otprilike smo došli do toga kako bi to u buduće moglo izgledati. To može biti jedna vitrina u prostoru, u javnom prostoru gdje se odvijaju uobičajene aktivnosti, uobičajena dinamika željezničkog kolodvora. Naravno, taj proizvod, ta recimo strategija našeg dislociranog djelovanja ide i u drugim smjerovima, dakle ona se ne odnosi samo na industriju, ali ja se usuđujem reći da je ona zapravo bila upravo potaknuta tim i idejama virtualnog muzeja, da nam je to te vidike nekako otvorilo i olakšalo nam je dislocirano djelovanje. I naravno, ne mogu poreći da mene izrazito nadahnje opet sisački projekt Holandske kuće, pa da li bi se od ovog virtualnog muzeja moglo doći do neke matične adrese u gradu Karlovcu, to je otvoreno pitanje, jel? Na kojeg ne možemo sad odgovoriti, ali u buduće. Da, možda ako se još mogu nadovezati, koja je važnost možda ovih projekata, osim što čuvaju na neki način identitet grada, kraja, jel? Mislim da, siguran sam da oni mogu imati snažan razvojni kapacitet, jel? I pogotovo recimo ovako nekako ako se oblikuju neke rute, evo ne znam, ja se sjećam tog posjeta prije, možda je bilo i 10 godina, Karlovačkoj munjari, to je neko savršeno dijelo, mislim Bole je to i projektirao. A to bismo morali 3D skeniranje iskušati kao metodu. Da, znači i vidite baštinu i to baštinu koja radi, jel? I to je sve savršeno unutra, čisto, ne znam, oblikovano i nekakav spoj industrije i secesije, mislim, nevjerojatno što je to uspio Bole sve napraviti, jel? I stvar funkcionira. A koliko puta tko sve prođe uz, jel, autoput je tamo blizu, a u stvari rijetko koje... Sasvim sigurno možemo turističke itinerere unaprijediti na ovim načinom djelovanja. Tako da recimo ovdje bi svakako još nešto što smo predvidjeli je ta neka komponenta koja je vezana uz karte, uz GIS, jel, i jednostavno mapiranje ovih objekata na karti. Dame i gospodo, hvala na pažnju i vaša pitanja, molim. Evo, zahvaljujem se predavačima. Konačno malo ono muzejske priče o muzeju, virtualni muzej, kao početak totalnog muzeja, znači muzej na aplikacijama, na mobitelima, na internetu, to je u principu ono što nam treba, a posebno me obradovalo to što će nam M++ biti dostupan kod naših kuća nakon posla. To za muzealce je posebno. To je za muzealce posebno. Tako da vaš posao ne završava nakon, nego može trajati i dalje. Zafrkavam se. Naravno da je unapređenje te virtualne priče itekako bitno za prezentaciju ne samo muzeja, nego i drugih baštinskih institucija. Evo. Ne zahvalio bi se kolegama iz Državnog arhiva Siska, knjižnice iz Siska koji su došli isto. To je sve naša takozvana AKM zajednica i svakako da bi umrežavanje i na toj razini itekako bilo dobro, korisno, kvalitetno za u ovom slučaju za promocije našega grada. Ali doista naš grad ima jako veliku
kulturnu i povijesnu baštinu koju se čuva u muzeju, u knjižnicama, u arhivima. I u svakom slučaju ovakva jedna virtualna priča je itekako za nas poželjna i kvalitetna. Ne znam, je li ima možda pitanja kakvih od vas koji ste tu? Manje više smo tu svi muzealci. Razumijemo dosta tih stvari, pogotovo što se tiče tog i M+ i uvođenja dokumentacije. Mislim, dakle, virtualni muzej Karlovačke industrije zapravo kompatibilan s našim muzejskim programom. Kao što je kolega Čulik rekao, dakle, mi možemo iz M+ našega prenositi stvari u ovaj virtualni muzej. Znači, ako imamo nešto vezano uz Karlovac, imamo, već sam rekao, slike od Alfreda Krupe, recimo, i tako dalje, mi možemo legitimno, znači, pristupiti ovom muzeju. Normalno, uvijek će stajati ispod da je to gradski muzej Sisak, jel, vlasništvo i tako dalje, ali zgodno da je to i još jedna platforma preko koje mi možemo prezentirati i našu muzejsku građu. To je pogotovo interesantno, jel? Ne znam, za mene, opet ponavljam, ova priča je iznimno interesantna, ali nadam se da ste i drugi, moje kolege iz muzeja, zapravo i shvatili još jednu poantu ovog predavanja, pa recimo, ne znam, Ivice je virtualni muzej Domovinskog rata, pa Kato, virtualni muzej etnološke baštine, Zbirka Orlić, pa Davorka, virtualni muzej starih razglednica Siska i tak dalje i tak dalje. Mislim, to su mogućnosti, dakle, ovog virtualnog svijeta koje bi moglo omogućiti da naš muzej bude još kvalitetnije predstavljen u javnosti. Ja ipak mislim da nije slučajno što smo mi počeli tamo gdje su baš naše uobičajene muzejske prakse se stvarno našle pred teškim problemom kako se uopće baviti tom. Da imam. Pa, ne znam, ja sad neću baš sad govoriti toliko o našem muzeju, našim nekakvim iskustvima. Mislim, svaki od kustosa ima specifične iskustva što se tiče inventarizacije, dakle, ovisi o predmetima, o količini stvari, znači svaka zbirka ima svoju specifičnost, ali mislim da recimo kada bi se dijelovi naše zbirki prezentirali u ovakvom virtualnom obliku, da mi to možemo napraviti bez ikakvog srama. Mislim, mi stvarno imamo prebogate zbirke u našom, mislim, arheološka zbirka je ogromna, ona se konstantno puni, evo i danas imamo nekih nalaza, tako da pitanje hoće li ikada arheologija prestati dolaziti u naš muzej. Isto tako i naša etnografska baština je također bogata, naša povijesna baština. Doista imamo šta za pokazati. Virtualni muzej Karlovačke industrije je nekakav pokazatelj koje mi možemo ići prema napred. Ja kažem za sebe, ja bih volio imati ovako jedan virtualni muzej Sisačke industrijske baštine, tako da nadam se da ćemo to kroz godine i postići. A evo jedno pitanje za same autore. Koliko je zapravo vremenski trajala sama izrada ovog virtualnog muzeja? Pa 2 godine su rok koji se možda ipak nadao više iz ritma financiranja nego iz naših ideja. Mislim da smo, mi smo se našli u poziciji da zapravo sazriju neke stvari kojima se malo i dulje već bavimo, je li tako, industrijskom baštinom i biti, mislim da zapravo i nismo baš jako dugo to radili. Finiš je bio možda 1 godinu dana, je li recimo da. Tako nešto? Da. Fundus je bio obrađen, pa je to onda bilo lakše. Nemamo neki patent na ovaj model, pa sad da. Možete se vi ugledati na njega, ako vam to ja bih rekao odgovara. Da je to minuli rad kolege Čuliga je tu puno napravio, doprinio tome. A što se tiče ove financijske strane, znači rekli ste da je taj nekakav sponsor bio zapravo Gospodarska komora. Pa gledajte, nije sponzor, nego pokrovitelj, pa nam je malo olakšao nekakve puteve, ali stavili su nas u svoju konstrukciju financiranja za iduću godinu, ali evo, to je malo, možda smo čak relativno kasno se njima obratili, tako da ovo sam ja rekao više u šali, ja se naravno očekujem da su sad stvari dovoljno sazrile da je vrlo evidentno zašto se daje javni novac i koja je korist od toga.
Ne znam, ako nema nikakve pitanja, mislim, možete poslije kolege moje i kolegu Čulige i kolegu Zlodije uhvatiti ovaj. Da, samo da kažem, zapravo više od 90% su to sredstva grada Karlovca, jel? Mm-hmm. Dobivena na uobičajenom natječaju za javne potrebe u kulturi i nešto je također dolazi od Karlovačke županije pod istim protokolom. Dobro, s obzirom da još kod nas traje natječaj grada Siska, pa ćemo onda sad to sve, uzet ćemo od vas podatke pa ćemo to riješiti vrlo brzo. Pročelnik je ozbiljno, pa neću se sad dalje šaliti. Dobro, evo, ja bih se svima zahvalio, pozvao vas da se priključite manjem domjenku. Ako još kolege, dakle, imate pitanje za gospodina Čuliga iz Lodija, možete poslije i pitati. Evo. Hvala lijepo još jedan put.